Lista za testiranje, apsolutni prioritet će biti hospitalizovani pacijenti i zdravstveni radnici koji su bili u bliskom kontaktu sa potvrđenim i opet koji su bili u bliskom kontaktu sa potvrđenim od COVID-a u prilikom intubacije, aspiracije, a da nisu imali zaštitnu opremu. Drugu grupu čine osobe koje će se testirati. Na nivou domova zdravlja testirat će se osobe sa simptomima akutne respiratorne bolesti, povišena temperatura veća od 38 i jedan od znakova i simptoma kašalj, kratkoća daha i otežano disanje bez drugog uzroka vidljivog i testirat će se u domovima zdravlja i bliski kontakti sa potvrđenim slučajem u periodu do 14 dana pre pojave simptoma. Ukoliko se tokom ovog vremenskog perioda pojave bilo koji simptomi respiratorne, osoba treba da se testira na prisustvo koronavirusa. I još jednom, grupa 2, to će biti znači treći prioritet posle ovih, da se pacijenti sa hroničnim oboljenjima testiraju, imunodeficijencijom i disfunkcijom organa. Ovde imamo i grupu 3, tu spadaju putnici, to je zadnji onaj prioritet, putnici u međunarodnom saobraćaju koji dolaze iz zemalja koje imaju lokalnu transmisiju, ali sa znacima respiratorne infekcije.